zaklinjem se da ću dužnost vršiti po Ustavu i zakonu, čestito, odgovorno i savjesno. Tako mi Bog pomogao. Ovim riječima je 4. decembra 2020. svoj mandat započeo prvi čovjek 42. vlade, Zdravko Krivokapić. Euforija parlamentarne većine zbog promjene vlasti brzo je prošla, a premijer ubrzo izgubio podršku i to onih koji su na početku i stali iza njega. 4. februara 2022. u istoj sali isti parlamentarci su ga i smijenili. Objavljujem da je Skupština izglasala nepovjerenje 42. vladi Crne Gore. S vladom Zdravka Krivokapića nezadovoljni su bili svi, i vlast i opozicija, ali i više od polovine građana, kako pokazuje istraživanje CEDEM-a. No zanimljivo je da je smjena došla u momentu kada je ta ista vlada uradila možda i najviše. Činjenica je da se izglasavanje nepovjerenja ovoj vladi ne dešava u trenutku njenog nekog zastoja, nego u trenutku nakon izglasavanja u parlamentu zakona koje je predložila vlada, u trenutku nakon što je izglasan zakon o ovom programu Evropa sada. Mislim da se treba boriti i izboriti da taj program ne samo ostane i opstane, nego da se on još dogradi. Ovim građanima stvarno treba bolji život. Građanima treba i Evropska unija, upozoravaju iz Evropske komisije. Zato su crnogorskim političarima poručili da vremena za čekanje nema. Upoznati smo sa glasanjem u crnogorskom parlamentu. Pozivamo sve političke partije da se fokusiraju i rade zajedno na sprovođenju reformi u vezi s Evropskom unijom, u konstruktivnom duhu i u interesu građana Crne Gore. Formiranje nove vlade je odgovornost političkih aktera u Crnoj Gori. Vjerujemo da će se to dogoditi bez nepotrebnog odlaganja. A iz URE poručuju da su preliminarne konsultacije među partijama parlamentarne većine oko formiranja nove vlade već počele. Prve zvanične razgovore sa CIVIS-om, SNP-om, manjinskim partijama, ali i sa predstavnicima DF-a i Demokrata, javnost može očekivati narednih dana. Mislim da neće baš tako lako ići formiranje vlade. Zbog čega to kažem? Jer imamo dvije vodeće grupacije. Jedna koja je interesna grupacija, tu mislim na DPS i njihove koalicione partnere, manjinske partije, SDP, SD, i jednu, ja ću slobodno kažem, grupaciju koja dosta robuje ideološkoj nekoj prošlosti. Najpoštenije bi bila se formira jedna tehnička, eventualno koncentraciona vlada koja bi uradila sve u narednom periodu od pola godine, godinu dana, da se oroči rok trajanja te vlade i da se sve uradi na pripremi izbora. Da li će do njih da dovede neka manjinska vlada ili tehnička vlada sa mandatom da organizuje vanredne parlamentarne izbore, to je već pitanje o kome će biti sigurno vrlo brzo riječi. U izbornoj trci, kad god da se organizuje, pored postojećih igrača, pojavit će se još jedan. Osnivanje pokreta sa službenog puta najavio je ministar Milojko Spajić. Kako god, kada se podvuče crta, a u susret budućim koracima na političkoj sceni, naši sagovornici nose žal što i nakon dugo očekivane promjene vlasti i dalje imamo istu sliku, politički uticajne institucije i partijsko zapošljavanje. Propuštena je, kažu, i prilika da se obračunamo sa organizovanim kriminalom i korupcijom, a sve prilike su i da ćemo i ovoga puta na izbore bez toliko najavljivane reforme izbornog zakonodavstva.